Porezna uprava svakodnevno vrši kontrolu poreskih obveznika, a nerijetko se poduzimaju i one najnepopularnije mjere, kao što su zatvaranja, odnosno pečaćenja objekata. Samo u toku ove godine zapečaćeno ih je 25, jer su utvrđeni određeni vidovi nezakonitosti. U okviru 25 zapečaćenih objekata, 14 je prodajnih mjesta kladionica, jer kladionice priređuju zabavne igre koje su zabranjene i kada mi kontrolama zateknemo, to onda sankcionišemo. Na terenu se često zatiču i neprijavljeni radnici, kao i to da objekat radi bez ikakvog odobrenja. Objekat se pečati u skladu sa Zakonom o poreznoj upravi i dodatnim poreznim zakonima koji regulišu određenu oblast. U pojedinim slučajevima izdaje se privremena zabrana obavljanja djelatnosti, a izdaju se i prekršajni nalozi. U slučajevima zapečaćenih 25 preduzeća izdati su prekršajni nalozi u vrijednosti od 15.000 konvertibilnih maraka. A inače smo u ovih 5 mjeseci izvršili 201 kontrolu i izdali smo 156 prekršajnih naloga, dakle u prvih 5 mjeseci, negdje na iznos od oko 180.000 KM-ova, iznos izrečene novčane kazne po tim prekršajima. Hasanović u svakodnevnom kontaktu sa privrednicima saznaje da su oni mnogo opterećeni poreznim davanjima, ali ističe da će se predlagati određene zakonske olakšice, naročito nakon elementarnih nepogoda koje su zadesile cijeli kanton. Nažalost, ima i onih privrednih subjekata koje više nisu likvidna i koja na tržištu ne mogu opstati. Takva se preduzeća gase i općinski sud je taj koji ima registar kada se neko preduzeće briše sa evidencije. S druge strane, postoji i ona preduzeća koja se osnivaju s ciljem poreznih prevara i poreznih utaja.